Koalicija osoba sa invaliditetom Kolosi trenutno ima 2100 članova, od kojih 60% čine žene. U cilju osnaživanja marginalizovanih žena u Semberiji, Kolosi su pokrenuli projekat Ovdje sam vidljiva i ponosna. To podrazumijeva psihološku pomoć oko liječenja i zapošljavanja. Međutim, problem je što nisu sve žene sa invaliditetom prijavljene na Zavod za zapošljavanje, što će u buduće biti cilj koalicije. Trenutno je raspisan i konkurs za zapošljavanje tih žena. Imamo konkurs koji trenutno gradska uprava sa Caritasom provodi marginalizovane grupe, gdje ćemo pokušati iz ovog našeg foruma da zaposlimo neku ženu, a u saradnji sa Domom zdravlja i bolnicom Bijeljan pokušat ćemo u ovoj godini, imamo čvrsto obećanja od rukovodstva njihovog, da izvršimo specijalističke preglede po njihovoj želji koji će biti besplatni. Gradska uprava u Bijeljini u sklopu akcionog plana za zapošljavanje osoba sa invaliditetom želi da pomogne marginalizovanim ženama. Zbog toga je i raspisan javni poziv za zapošljavanje koji traje do 4. oktobra ove godine. Njime bi trebalo da bude obuhvaćeno 20 žena koje će biti raspoređene kod zainteresovanih poslodavaca koji će biti subvencionisani. Iz budžeta grada Bijeljina za taj projekat izdvojeno 50.000 konvertibilnih maraka, također švajcarski Caritas je izdvojio također 50.000 konvertibilnih maraka. To znači da za 2023. godinu za zapošljavanje marginalizovanih grupa imamo 100.000 konvertibilnih maraka i projekat se implementirati do 2025. To znači da ćemo i u budžetu 2024. također 2025. godine imati takav iznos sredstava. Svjetlana Špirić iz Bijeljine je osoba sa invaliditetom od rođenja. Međutim, to joj nije bila prepreka za dalji život. Majka sam troje djece i nisam zaposlena, tako da mnogo bi mi znači bilo kakav posao. 19 godina na birovu, samo su me jednom pitali da li mi treba posao. A vodim se kao osoba sa invaliditetom i na birovu. Ovoj kategoriji pripada i Dragana Bracanović iz Bijeljine. Ona je članica Kolosa i to joj je pomoglo da se izbori sa raznim problemima. Pa značilo bi mi, što se kaže, da mogu, jer u mene u supruga je penzija mala, mi od toga živimo i plaćamo račune i sve, nigdje nemamo popusta nikakvog. Međutim, koalicija Kolosi suočava se sa još jednim velikim problemom, zapošljavanjem visoko obrazovanih mladih osoba sa invaliditetom, kojih je na području Sembere popriličan broj. Zbog toga planiraju da im sljedeći projekat bude baš iz te oblasti.